U Kraljevu ovog vikenda u Novoj hali sportova u Ribnici održan peti po redu međunarodni rukometni turnir. Odigrava se u obe kategorije, a na ovom mini jubilarnom rukometnom okupljanju pojavio se najveći broj učesnika do sada. O ozbiljnosti turnira za decu govori i podatak da su se i u konkurenciji dečaka i devojčica pojavili klubovi iz daleke Danske, inače zemlje koja decenijama unazad igra gotovo najbolji rukomet na svetu. Pored njih, uzelo je učešće još mnogo klubova iz zemlje i okruženja, pa je Kraljevo bez sumnje ovog vikenda bio grad rukometa. 45 ekipa iz 25 klubova iz 5 zemalja. U Kraljevu se u 3 dana odigraće se 101 rukometna utakmica, što ovaj trofej diže na jedan od najvećih rukometnih turnira u regionu. Velika nam je čast da smo ove godine ugostili mušku i žensku reprezentaciju Srbije, da je naš turnir konačno uvršćen u kalendar Rukometnog saveza, da su prepoznali naš rad, da imamo goste iz zemlje rukometnih šampiona, rukometni klub Dalb iz Danske, preko 1500 km da bi bio gost ove manifestacije. Tradicionalno imamo prijatelje iz Bosne i Hercegovine, iz Rumunije, iz Crne Gore, tako da ćemo još jednom da se okupimo pod pet različitih zastava. Turnir je porastao na 6 kategorija, 3 muški i 3 ženske. Igra se u najmlađem dobnom uzrastu, dečaci i devojčice 2008. godište, 2006. i 2004. A pobednicima turnira koji nosi naziv Trofej Kraljeva pripada i simboličan pehar. Pobednici tradicionalno dobijaju našeg Milutina, znači simbol grada, i to je nešto što se kroz prethodnih par godina toliki odjih imalo na rukometnim turnirima, jer smo stvarno prepoznatljivi i specifični u dodeli te prve nagrade. Tako da, kao što i sam naziv turnira jeste Trofej Kraljeva, svi dolaze da se bore za Milutina. Svi ostali su pehari, nešto što nose kao uspomenu, međutim naš Milutin je nešto što je posebno u policama rukometaša. Rukometni klubovi bore se za popularnog Milutina, a upravo je sam grad Kraljevo pružio veliku podršku ovom turniru. Ja mogu samo ovom prilikom da čestitam organizatorima na energiji i entuzijazmu koju svih ovih godina ulažu na promociju ovog sporta. Koliko je ovo uzelo maha, govori o tome da su i ekipa iz Danske, čak i muški i ženska, došla, su prešli toliko kilometražu jer im je ovaj turnir bitan. Kao i svih ovih godina, grad Kraljevo ove godine finansijski i operativno pomogu ovaj turnir i nastavit će da pomaže i narednim godinama. Kako upravo u ovoj hali meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo igrala ženska rukometna reprezentacija Srbije, Rukometni savez Srbije je dozvolio da se i ovaj međunarodni turnir odigra na specijalizovanoj podlozi namenjenoj za ovaj sport, što je učesnicima turnira dalo i poseban motiv da odigraju najbolje i bore se za glavni trofej.